Poštovani predsjedniče Ugljanin, poštovani gosti, kandidati sa liste Samoopredjeljenje, dragi prijatelji, braći i sestre, eselamu alejkum. Prije neki dan sam rekao da na ovim izborima ima jedna Vučićeva lista koju vodi Šešeljev drug. Nisam rekao ime liste, a nisam rekao ni ime tog Šešeljevog druga, a iako Šešelj ima malo drugova, pronašli su se upravo oni koji je toliko sramota zbog toga da sad bez ikakvog reda napadaju sve u Sandžaku samo da bi pokrili tu bruku. Isto tako. Isto tako. Ni večeras neću spominjati ni jedno ime, ali ću reći da su upravo ti ljudi samo u ovoj kampanji srušili neke od naših najstarijih kulturnih simbola, srušili su Arab džamiju u kampanji. Šta ćete bolju i jaču poruku od toga ko su oni? Zbog tih ljudi mi imamo Islamsku zajednicu koja je u službi jedne partije i to one najslabije u Sandžaku. Imamo Islamsku zajednicu koja dijeli hadžije na kukolj. Zbog tih ljudi koji vode Islamsku zajednicu, danas ljudi moraju da razmišljaju gdje će sutra da odu na džumu i da pobegnu od političkih hudbi. Imamo imame koji su uplašeni, koji su prestravljeni, koji su spušteni na nivo botova na Facebooku. Međutim, nije ni to ono najopasnije što dolazi od ovih ljudi. Najopasniji su njihovi planovi za Bošnjačko nacionalno vijeće koje prave upravo sa Vučićem i sa Šešeljem. Opasne! Opasne su potvore kojima su se služili u ovoj kampanji preko nameštenih intervjua, preko plaćenih tekstova u tabloidima. Opasna je njihova trgovina i mi im tu trgovinu nećemo dozvoliti. Oni su se na prethodnim izborima kandidovali pod imenom koje je sadržalo Bošnjake i Sandžak. Na pola tog mandata, iako su preko leđa Bošnjaka i Sandžaka, na pola tog mandata su izbacili čak i iz imena i Bošnjake i Sandžak. Možete zamisliti šta će takvi ljudi da urade sa Bošnjačkim nacionalnim vijećem. Kako bi se ta institucija zvala kada bi pala u ruke ovakvih ljudi? Oni bi i onu instituciju koju smo sa mukom gradili pretvorili u kafić i preveli je na svoje ime. Svima je već jasno ko su ti ljudi o kome se radi. I njima je jasno. Samo se plaše. Lista Samoopredjeljenje se bori i za njihovu slobodu. I za njihov glas. Ovu listu vodi čovjek koji ne pravi političke trgovine. Ovu listu ovdje se bira čovjek koji je svojom mudrošću, svojim poštenjem, svojom stabilnošću, ustrajnošću zajedno sa svojim najbližim saradnicima izgradio instituciju Bošnjačkog nacionalnog vijeća od nule, a danas bi neki da je ruše. Glasati za listu Samoopredjeljenje je važno i zato što je to jedina lista koja na ovim izborima nudi jasan plan kako da riješi ustavno-pravni status Bošnjaka i ustavno-pravni status Sandžaka. Ovo je lista koja nije odustala od pravde za Bošnjake, žrtve otmica u Sjeverinu i u Štrpcima.
Ovo je lista koja je sačinjena od ljudi koji stoje iza rezolucije o genocidu u Srebrenici koju smo predali Skupštini Srbije. I ovo je lista koja zna kako da štiti Bošnjake i kako da Bošnjacima iz ovih pregovora s Evropskom unijom izvuče maksimum. Lista samopredeljenje znači Bošnjaci su narod, a Sandžak je autonomija. Zato Beogradu ne odgovara da u vijeću ima ljude sa kojima mora da pregovara i koji neće da okreću glavu zarad svojih ličnih interesa. Zato lista broj 1, samopredeljenje koju vodi predsjednik, lider, doktor Sulejman Ugljanin. Stoga, dragi prijatelji, podignimo visoko naše zastave, odbacimo strah i sumnje, umjesto toga radimo vrijedno i kako najbolje znamo. Naša snaga i naša sudbina su u Božjim rukama. U toj vjeri je i naša sloboda, naša snaga i, ako Bog da, naša pobjeda. Ovo su plemenite riječi predsjednika Rahmetli Alije Izetbegovića, s kojima ću završiti. U nedjelju broj 1, dr. Sulejman Ugljanin. Esselamu alejkum.